Nakon dve nedelje priprema, fudbaleri Radničkog i Šida odigrali su i prvu kontrolnu utakmicu. Za rivala su imali imenjaka iz Sremske Mitrovice, koji je na kraju slavio minimalnim rezultatom 2-1. I pored poraza, Goran Vukmir, trener Šiđana, ističe da mu je najvažnije da je na delu video igrače na koje računa u nastavku prvenstva u Vojvođanskoj fudbalskoj ligi Grupa Jug. Što se tiče današnje utakmice, mogu biti zadovoljan zalaganjem i htjenjem mojih igrača. Izgubili jesmo, ali ekipa Radničkog je viši rang, mi smo pružili ono što smo u ovom trenutku mogli, izlazimo iz teških, teških priprema, jel prije 10 dana smo radili po snijegu, da nismo ni radili s loptom, tako da u suštini mogu biti zadovoljan ovom današnjom utakmicom. Što se tiče narednog perioda, već u sredu očekujemo novu utakmicu sa Vukovarom, u nedjelju je utakmica sa Bikićem i tako dalje, ima već zakazana utakmica. Pokušat ćemo da napravimo jednu dobru ekipu, da se takmičemo, takmičemo u ovom rangu, rangu takmičenja bolje nego što smo prošli polusezoni. Trener Mitrovčana Neđo Vuković također je na utakmici dao šansu svim fudbalerima na koje računa u prošlom delu prvenstva u Srpskoj ligi Grupa Vojvodina. Ovo naša danas prva kontrolna utakmica gdje smo kombinovali sa omladincima i ovo što imamo od prve ekipe. Normalno, bitno je da se ekipa istrčala, nisam gledao toliko na rezultat, ali normalno, bitno je da smo otvorili nekom pobjedom, da ovoj našoj mladoj ekipi damo povjerenje da ima neki i kvalitet, da tako nastavimo i da se pokušamo pripremati i da dignemo moral normalno za prvenstvo. Normalno, gledat ćemo da se i pojačamo malo, jer ipak je treća liga daleko zahtjevnija. Mi je da smo u sredini, ali nije to siguran i opstanak, pa tako da ćemo se vjerojatno pojačati sa 2 kvalitetna igrača, ali mi daje nadu i ova omladna, jer ovdje gro igrača od 24 igrača, 18 bukvalno bonusa, 2000, 2001, 2002, tako da Mitrovica ako nastavi raditi ozbiljno, ne bi trebalo za budućnost, ali je najbitnije da ostanemo u trećoj ligaši. Do početka prolećnog dela prvenstva Radnički Šida će odigrati još nekoliko kontrolnih utakmica, kao i utakmicu polufinala Kupa Srema sa ekipom Omladinca iz Novih Banovaca. A start prolećnog dela je zakazan za subotu 9. marta, kada će se Šiđani sastati u Vojki sa ekipom Sremca.